Uz moju bih dalje je bliže. Od izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine, odnosno odluke o popuni Federalnog doma naroda, zavisi hoće li biti blokade institucija. Izborni zakon je trebalo promijeniti u roku od 6 mjeseci ili nakon odluke Ustavnog suda 2016. a po apelaciji Bože Ljubića. No, ni nakon gotovo 2 godine to nije učinjeno i sada je upitno po kojim će se pravilima sastavljati Dom naroda. Delegate delegiraju kantonalne skupštine, a CIK bi sutra trebalo da raspravlja o ovoj temi. Izmjene izbornog zakona je još uvijek problem bez odgovora. Pregovori se vode od 2016. i presude Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića. Zbog neimplementiranja presude u ovogodišnje izbore ušlo se protivno međunarodnim pravilima, a stara garnitura vlasti je prebacila vruć krompir novoj garnituri vlasti. Odluka o raspodjeli mandata prepuštena je novo izabranim članovima CIK-a. Sutra će o toj temi na sjednici, iako nema prijedloga. Koliko ja znam, nema niti jedan, nego će se povesti rasprava o tome. Navodno na stolu CIK-a su 2 prijedloga za popunjavanje Doma naroda Federacije. Jedan je da se raspodjela mandata vrši na principu da iz svakog kantona bude delegiran najmanje 1 Bošnjak, Hrvat ili Srbin izabran u kantonalnu skupštinu, a druga varijanta taj princip izostavlja. S obzirom da parlamentarna skupština nije implementirala odluku Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića, pitanje na koji način će se to popuniti. Međutim, pošto je država BiH specifična gdje nemamo vladavinu prava, gdje može sve, ne bi me čudilo da se i na osnovu odluke CIK-a, ali odluka ne može nikad biti zakon, se konstituiše Dom naroda. U februaru ove godine curio je u medije radni dokument sa 2 prijedloga. Sporni član 1 u oba radna materijala je bio identičan. Prema tom članu za bosanske Hrvate nije bilo mjesta u Domu naroda, kao ni za hercegovačke Bošnjake. Složna je tad bila opozicija, ali SDA da je odluka suprotna Ustavu Federacije. Cijenimo kako je zaista nedopustivo da se pojedini članovi Centralne izborne komisije postavili iznad Ustava Bosne i Hercegovine, iznad pravnog sistema u Bosni i Hercegovini i žele u funkciji promotora politike u ovom slučaju, dakle bez ikakve dileme Hrvatske demokratske zajednice, donijeti nešto što narušava, kako ste i čuli, po nama pravni poredak u Bosni i Hercegovini, uvodi dodatne podjele. Naša je ocjena da je ovo na neki način i pokušaj državnog udara. Možete li vjerovati da, na primjer, Zagoražde to piše ovdje u njihovoj odluci, stoji i kaže Goražde nema određen broj delegata, dakle nema nikako, kao da u Goraždu niko ne živi. Radi se o dokumentu koji je CIK namjeravao usvojiti, koji bi u ovoj zemlji kreirao građane drugog i trećeg reda. Izmjene izbornog zakona nisu donesene uprkos seriji sastanaka i posredovanja američke i evropske administracije. Glavnim krivcem nedemokratskih izbora proglašen je lider HDZ-a. Međunarodna zajednica prepustila je sve domaćim liderima, no ovoga mjeseca najviše zvaničnici Evropske unije naveli su da od provedbe rezultata izbora i formiranja Doma naroda prema odlukama Ustavnog suda zavisi kandidatski status u Evropskoj uniji.